Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a ovo su vijesti dana za 8. jun. Ponovo dojave o bombama širom Crne Gore. Bivši specijalni tužilac optužen da je dio Kavačkog klana. Vlada odobrila vanredno usklađivanje penzija. I s jutra pretežno sunčano. Dojave o bombama evakuisale su zgrade Crnogorskog parlamenta, sudova u Podgorici, ali i brojnih škola širom Crne Gore. Iz uprave policije saopštili su da preduzimaju mjere i radnje u ovom slučaju, te da su provjere u toku, dok je planirana eksterna provjera znanja učenika 9. razreda osnovne škole otkazana. Zgrade Skupštine Crne Gore, kao i više škola širom zemlje, evakuisani su jutros prije 8 časova zbog lažne dojave o bombama. Policija je odmah blokirala saobraćaj ispred Skupštine, zaposleni su sklonjeni i nisu se vraćali danas na posao. Iz Ministarstva prosvjete nezvanično je rečeno da je dojavu primilo i nekoliko škola u Podgorici, Nikšiću, Budvi, Baru, Tivtu, Kolašinu, Bilom Polju i drugim opštinama širom Crne Gore. Iz uprave policije saopštili su da u skladu sa utvrđenim procedurama preduzimaju sve aktivnosti iz svoje nadležnosti. Službenici uprave policije postupili su po svim prijavama upućenim tokom današnjeg dana koje su se odnosile na navode o eksplozivnim napravama u Skupštini i vaspitno-obrazovnim ustanovama širom Crne Gore. U Podgorici su evakuisane škole Sabo Pejanović i Marko Miljanov. U Nikšićkoj srednjoj ekonomskoj ugostiteljskoj školi nastava je prekinuta tek pošto je počela zbog dojave o postavljenoj eksplozivnoj napravi. Isto se dogodilo i u osnovnim školama Mileva Lajović-Lalatović i Luka Simonović. Dojave o postavljenim bombama stigle su na mail adrese većeg broja direktora osnovnih i srednjih škola u Nikšiću, tako da je nastava prekinuta, a policija je na terenu. Evakuisana je i druga osnovna škola u Budvi, dok je dojava stigla i u školu Stefan Mitrov Ljubiša. U Baru su dojave stigle u osnovne škole Blažo Jokov Orlandić, Meksiko i Srbija, kao i u srednju stručnu školu. Ministarstvo prosvete obavijestilo je javnost da je planirana eksterna provjera znanja učenika 9. razreda osnovne škole iz nastavnog predmeta matematika, otkazana zbog mailova prijeteće sadržine koje je danas dobilo nekoliko osnovnih i srednjih škola u većini opština na teritoriji Crne Gore. Testiranje je otkazano u saradnji na osnovu nalaza i mišljenja uprave policije o bezbjednostnim procjenama ustanova u kojima je trebalo da se održi provjera znanja učenika. O novom terminu testiranja u saradnji sa ispitnim centrom osnovne škole će biti blagovremeno obavištene, navodi se u saopštenju. Također i u Podgoričkom višem sudu stigle dojava o bombi, nakon čega je evakuisan i Vrhovni i Apelacioni sud koji se nalaze u istoj zgradi. To je saopštila savjetnica za odnose sa javnošću Višeg suda Marija Raković. Dojava je stigla putem maila. Nastavljene su teške optužbe na račun lidera pokreta Evropa Sad Milojka Spajića. Najteže je iznio lider pokreta za promjene Nebojša Medojević, koji ga je optužio za kontakte sa narkokartelima. Spajić je izričit da je sve neistina i da je njegovim političkim oponentima ostalo još 2 dana zloupotreba. Lider pokreta Evropa Sad Milojko Spajić je kriminalnu karijeru započeo u Beogradu, kao i svaki crnogorski kriminalac, rekao je predsjednik pokreta za promjene Nebojša Medojević. Spajić upozorava javnost na njegovo moguće hapšenje i poziva članove i funkcionere Evrope Sad, ukoliko se to desi, da ne izlaze na ulice. Medojević je pitao specijalnog tužioca zbog čega i po čijem nalogu štiti, kako on kaže, kriminalca Spajića. Dokazujem još jednom da je Milojko Spajić imao direktne komunikacije, poslovne odnose sa narkokartelima iz Holandije, da je svjesno učestvovao u pranju novca, prikrivanju stvarnog vlasništva, prikrivanju porijekla novca narkokartela iz Holandije kroz gradnju i kroz nekretnine u Beogradu. Advokat optuženog Do Kvona Branko Anđelić je odgovorio Evropi Sad i funkcioneru te stranke Andreju Miloviću. Kriptopravniče Miloviću, posljednjih dana već nekoliko puta svojim lažima i klevetanjima pokušavate da me izazovete da se valjamo u medijskom blatu. Bio sam siguran da sam vam mojim ignorisanjem suptilno, ali jasno sugerisao da ja nisam željan te životinjske razonode.
Nije vam branilac izmislio niti falsifikovao dokumenta o odnosima okrivljenog i Spajića. Od predstavnika kompanije mog klijenta sam dobio pismena dokumenta o poslovnim odnosima Milojka Spajića i kompanije okrivljenog Do Kvona, koje nisam niti ću dostavljati, te sam vam time dovoljno rekao o meni kao autoru ove afere. Funkcioner pokreta Evropa Sad Andrej Milović reaguje tako što objavljuje fotografiju susreta premijera Dritana Abazovića sa čelnikom specijalnog policijskog odjeljenja Predragom Šukovićem. Lider pokreta Evropa Sad Milojko Spajić obratio se putem društvenih mreža javnosti odgovarajući na optužbe. Pobjedom na izborima potpuno ćemo iskorijeniti mogućnost da neko koristeći moć izvršne vlasti vrši pritisak na ostale grane vlasti u pokušaju da ostvari političku ili bilo koju drugu korist. Pozivam funkcionere i članove da ne izlaze na ulice ukoliko dođe do hapšenja ili nekog drugog neodgovornog scenarija. Njima je ostalo još svega 2 dana zloupotreba, a nama godine dok ispravimo sistem. Čekali smo dugo, čekat ćemo još par dana. Milatović se na Twitteru oglasio nakon optužbi koje su prethodnih dana saopštili čelnici vlade, a na osnovu pisma koje je premijeru Dritanu Abazoviću uputio uhapšeni Do Kvon, a u kojem iznosi optužbe na račun lidera Evrope Sad Milojka Spajića. Promjene koje su se desile u Crnoj Gori imaju za cilj vraćanje povjerenja građana u institucije, posebno izborni i pravosudni sistem. Na tom putu svaka zloupotreba institucija u izbornoj kampanji predstavlja ozbiljan rizik da se ponište postignuti rezultati. Pravdu možemo postići jedino kroz nezavisno djelovanje pravosuđa. Pozivam sve političke aktere da ulože dodatni napor u cilju mirnog završetka izbornog procesa. Očekujem da nadležne institucije rade nepristrasno, doprinoseći stabilnosti zemlje i očuvanju pravnog poretka. Nosilac liste za budućnost Crne Gore Milan Knežević poručio je da će po dolasku na vlast osnovati stambenu zadrugu Crne Gore. Osnovaćemo stambenu zadrugu Crne Gore. Naš cilj je da svakoj porodici pružimo priliku da izgradi svoj dom i da obezbijedi krov nad glavom. Znamo šta je sve radio korumpirani režim i ekipa Mila Đukanovića. Tajkuni partijske glavešine imali su privilegiju da dobiju stanove i za 10 puta manje novca od tržišne vrijednosti, dok je narod živio bez posla, bez perspektive, ostavljen i zaboravljen. 11. juna imamo veliku šansu da na izborima donesemo odluku da razmontiramo korumpiranu ekipu koja je preživjela pad DPS-a i Mila Đukanovića. Narod će odlučiti kako će izgledati budućnost svakog od nas ponaosob. Osnivanje stambene zadruge stvaramo posebne pogodnosti za građane koji nemaju riješeno stambeno pitanje. Svi građani koji dobiju dozvolu za gradnju, koji redovno plaćaju poreze i takse, imat će pravo da kupe sav građevinski materijal bez PDV-a. Nosilac liste Zajedno Danijel Živković poručio je u Nikšiću da nam predstojeći izbori donose promjene i da će Crna Gora dobiti stabilnu i evropsku vladu koja će pokrenuti novi talas razvoja Crne Gore. Vi ste svojim prisustvom i na Belvederu, i na Bogetićima, i na protestima Ima nas i gdje god je bilo potrebno tu šansu obezbijedili. Nemojmo je propustiti. Teškim radom smo do ove šanse došli. Umješnom politikom predsjednika Đukanovića, koji je 3 decenije izveo Crnu Goru na pravi put, nemojmo dozvoliti da nam ruše san i naših ruku u djelo. Šansa je jedinstvena. Moramo je iskoristiti. Pomozite nam da dovedemo Crnu Goru pred vrata Evropske unije. Nije ostalo mnogo, svega nekoliko dana. Zato smo i na žrijebanju dobili broj 10, jer 10 pripada hrabrima, pametnima, marljivima i odvažnima. Dajte glas za broj 10, a mi ćemo vama vratiti 10-struko. Koalicija za budućnost Crne Gore poručila je sa skupa u Budvi da ima realan ekonomski plan za povećanje plata i penzije, kao i privredni rast. Mi smo uspjeli da napravimo jedan sjajan aranžman sa velikim kineskim kompanijama koje su spremne da investiraju 5 milijardi evra u Crnu Goru.
Ovaj projekat stvorit će nam takvu ekonomsku situaciju da će Crna Gora imati najveći rast društvenog proizvoda u Evropi. Imamo ozbiljan program vezano za otvaranje novih radnih mjesta i takozvanu narodnu energiju. Ljudi bi mogli na svojim imanjima da grade male elektrane od 150 kW do 500 kW i da im elektroprivreda otkupljuje tu energiju, tako bi dobili na hiljade novih preduzetnika u Crnoj Gori. Mi želimo da otvorimo fabrike u Crnoj Gori. Mi želimo da narod radi pošteno od svog rada. Ono što je obećao Milojko Spajić, da će prosječna zarada biti 1000 evra, to onda znači da će da ukine fond PIO i da će se plate primati na ruk. A to onda znači da se ukida i kliničko-bolnički centar. Ono što je realno jeste da smo spremni odmah na prvom skupštinskom zasjedanju da povećamo osnovnu platu za 13%, da vratimo topli obrok, zimnicu i regres, jer samo kroz jedan pošten, častan i odgovoran rad mi Crnu Goru možemo da okrenemo njenoj budućnosti. Predsjednik Bošnjačke stranke i nosilac liste Jasno je Ervin Ibrahimović kazao je da je ta stranka garant multivjerskog i građanskog sklada Crne Gore. Mi smo kandidat za Evropsku uniju i možda je Bošnjačka stranka i najbolje kormilo za to. Jer pokazali smo dugi godina, pored svih udara, lomova u Crnoj Gori, da možemo da trpimo, da možemo da izdržimo sve udare, ali da to ima svoju neku liniju granice. Sve smo to trpjeli da bismo sačuvali ovu državu Crnu Goru. Prije toga da bismo napravili nezavisnu Crnu Goru, da bismo je sačuvali, da bi se razvila. Ali ovaj skup jasno kaže da je vrijeme da preskočimo te barijere, nego da moramo napokon izjednačiti svakog građanina u Crnoj Gori. Ne može više u Crnoj Gori da prva referenca bude nacionalna ili vjerska pripadnost. Ostale vijesti iz izborne kampanje pogledajte u narednom prilogu. Srpska lista podržala je koaliciju za budućnost Crne Gore u oči parlamentarnih izbora 11. juna. I srpske liste navode da srpski narod na Kosovu i Metohiji nikada neće zaboraviti kako su Andrija Mandić i Milan Knežević i drugi ljudi iz koalicije za budućnost Crne Gore bili uz njih sve prethodne godine, kao i na nedavnom veličanstvenom skupu podrške u Nikšiću. Socijalistička narodna partija zalaže se za uvođenje podstanarskog kartona kako bi se poboljšao status te populacije, jer su sadašnje stanarine daleko iznad plantaže moći građana, kazala je kandidatkinja za poslanicu SNP-a Demos za tebe Milosava Paunović. Država ne zna koliko ima podstanara, a nezvanične procjene govore da u Crnoj Gori ima preko 30.000 podstanarskih porodica. Najveći dio rentiranih stanova se izdaje bez ugovora o zakupu, čime se izbjegava plaćanje poreza, a samo po tom osnovu država godišnje gubi milijone eura. Taj novac bi mogao da se iskoristi ili za pokretanje socijalne stanogradnje ili subvencioniranje podstanarskih porodica, kazala je Paunović. Nosilac liste Narodne koalicije Dejan Vukšić kazao je na predizbornom skupu u Podgorici da je siguran da su skoro jedina politička opcija novim izborima koju niko ne finansira sa strane saopšteno iz te koalicije. Nemamo nikakve nalogodavce osim naroda Crne Gore, nemamo nikakve interesne grupe, nemamo sivu eminenciju koja stoji iza nas da posle očekuju od nas da ispunjavamo nekakve usluge ili da vraćamo određene usluge, rekao je Vukšić. Vlada Crne Gore saopštila je da nijedan funkcioner nije prijavio imovinu u inostranstvu. Vlada je saopštila i da će majske penzije biti uvećane za 8,5% po osnovu redovnog i vanrednog usklađivanja sa inflacijom. Na taj način će minimalna penzija biti uvećana na 282 eura. Abazović je rekao da je ovaj prijedlog zakona o potvrđivanju međunarodnog sporazuma o razmjeni podataka u svrhe provjere izjava o imovini perfektan, a koliko će biti efikasan pokazat će vrijeme. Mnogi naši funkcioneri imaju imovinu, pogotovo u Srbiji, za koju se ne zna, za koju nikad nisu prijavili. Bilo da se radi o stanovima, bilo da se radi o lokalima, ili postoji neka sumnja da imaju, da ne bude sada da nešto prejudiciramo. I bit će vrlo interesantno vidjeti, naročito u kontekst onih po znacima navoda patriota koji često imaju obračun sa državama u regionu, da vidimo koliko njih zapravo imaju imovinu tamo, a nije prijavljena. Svi znamo koliko vole, pogotovo funkcioneri, neke destinacije sjeverno od nas
i prosto je nemoguće ili nevjerovatno da niko nije prijavio da posjeduje bilo kakvu imovinu, rekao je ministar Zoran Miljanić. Koliko je to važan antikoruptivni element, najbolje dokazuje podatak da mislim, odnosno može se i provjeriti, da ni jedan javni funkcioner u Crnoj Gori nije prijavio imovinu u inostranstvu. Ministar financija Aleksandra Damjanović kazao je da će ukupan iznos uvećanja penzija biti 8,5% i da će na ovaj način iznos minimalne penzije, koju prima nešto više od 40.000 korisnika, biti oko 282 eura. I na taj način je negdje bez bilborda i obećanja, a vrlo konkretno ispunjeno obećanje koje smo mi dali kao vlada, da će iznos minimalne penzije biti minimum 60% u odnosu na minimalnu zaradu s tendencijom rasta. Ja se nadam da će se sa usklađivanjima koja će se desiti još dva puta tokom tekuće godine negdje preći famozna cifra od 300 evra najniže penzije. Vlada je usvojila uredbu kojom se usklađuju zarade licima u vojsci Crne Gore sa kretanjem zarade u državnoj službi i pravosuđu. Uvećan je koeficijent po osnovu čina za 20%, a kod civila za 15%. Propisano su i dva nova dodatka na zaradu u oblasti kriptozaštite i sajber bezbjednosti. Novi granični prelaz Ranče za međunarodni drumski, putnički i robni saobraćaj na putu Pljevlja-Prijepolje otvoren je danas. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić kazao je da će novi granični prelaz doprinijeti bržoj komunikaciji između građana Crne Gore i Srbije. Ono što jeste ključni zadatak bio vlade, to je da stvori uslove za bolju regionalnu saradnju, da stvori uslove za lakši pristup Crnoj Gori, s obzirom da smo turistička destinacija koja prima svake godine sve veći i veći broj turista. Na ovaj način želimo da i u tom dijelu doprinesemo i poboljšamo turističku ponudu, ali omogućimo kako našim građanima, tako i svim onim ljudima koji dolaze da posjete Crnu Goru, da na lakši i brži način pristupe našoj državi. A ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pogledajte u narednom prilogu. Specijalno državno tužilaštvo dostavilo je Višem sudu u Podgorici optužnicu protiv bivšeg specijalnog tužioca Saše Čađanovića zbog postojanja osnovne sumnje da je učinio krivična djela stvaranje kriminalne organizacije i zloupotreba službenog položaja. Tužilaštvo je predložilo da se Čađanoviću produži pritvor zbog opasnosti od bjekstva i uticaja na saučesnike. Čađanoviću se, kako je saopšteno, stavlja na teret da je od sredine 2020. godine do ove godine postao pripadnik kriminalne organizacije Kavački klan. Policija u koordinaciji sa osnovnim državnim tužilaštvom u Pljevljima podnijela krivične prijave protiv 37 osoba koje se sumnjiče za krivično djelo falsifikovanje službene isprave, a vezano je za izbore u Šavniku. Prijava je podnesena i protiv službenika Ministarstva unutrašnjih poslova, Direktorata za upravne poslove, državljanstvo i strance, filijale u Šavniku. Nastavljeno je saslušanje u predmetu o dodjeli stambenih kredita funkcionerima po povlašćenim uslovima. U specijalnom državnom tužilaštvu danas je saslušana funkcionerka DPS-a Suzana Privilović. Više funkcionera DPS-a i socijaldemokrata stavlja se na teret da su zloupotrijebili službeni položaj prilikom odlučivanja o funkcionerskim stanovima i stambenim kreditima od 2016. godine do 2012. godine. Službenici odjeljenja bezbjednosti Podgorica uhapsili su MP32 i MP33 godine zbog napada na ljekara pri pružanju ljekarske pomoći. Naime, juče je prilikom kućne posjete zbog pružanja medicinske pomoći u ulici Mirka Banjevića u Podgorici verbalno, a potom i fizički napadnu doktor hitne medicinske pomoći od strane navedenih osoba, saopšteno iz uprave policije. Radnici instituta dr. Simo Milošević blokirali su prilaz trajektu Kamenari Lepetane sa novske strane. Blokada je trajala od 15 do 17 sati. Zaposleni u institutu zahtijevaju da im se isplate za ostale zarade, pola martovske, aprilske i majske plate, kao i da se potpiše kolektivni ugovor. Također traže da se nađe rješenje za dalje poslovanje instituta kako više ne bi bilo neizvjesnosti u isplatama zarada. Radnici su prije 3 dana primili februarske zarade, Fond za zdravstveno osiguranje uplatio je avans u iznosu od 600.000 eura, ali zbog blokade računa po tužbama radnika novca je bilo dovoljno za samo jedno od 4 zaostale zarade.
Rezultati analize kvaliteta morske vode za 109 lokacija koje je Institut za biologiju mora sproveo u periodu od 31. maja do 5. juna ove godine pokazali su da je na 85,3% lokacija morska voda bila odličnog kvaliteta, na 5,5% lokacija dobrog, dok je na 9,2% lokacija voda bila zadovoljavajućeg kvaliteta, saopšteno iz morskog dobra. Ovi rezultati potvrđuju da je morska voda na crnogorskim kupalištima dobro kvaliteta, to jest da je sanitarno ispravna te bezbjedna za kupanje i rekreaciju. U narednom prilogu pogledajte najvažnije vijesti sa međunarodne scene. Rat u Ukrajini danas je ušao u 470. dan. Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski uništenje brane u Novoj Kakovki nazvao je ekološkom bombom masovnog uništenja. Sela i gradovi iz Dnjepar su poplavljeni i naređena je hitna evakuacija stanovništva. Ruski predsjednik Vladimir Putin je rekao da uništenje brane predstavlja ekološku i humanitarnu katastrofu i taj napad je nazvao varvarskim činom. Ukrajinski i ruski zvaničici prijavljuju prve žrtve poplava u Hersonu. Međunarodna atomska agencija saopštila je da planovi u vezi sa nuklearnom elektranom Zaporožje moraju da se usaglase i sa Kijevom i sa Moskvom. Međunarodni komitet Crvenog krsta koji je pomogao u evakuaciji rekao je da su djeca stara od 1 do 15 godina prebačena pošto je obezbjeđen bezbedan koridor do Mandanija, glavnog grada provincije Džazira, na oko 135 km jugoistočno od Kartuma. Oko 300 djece raznih uzrasta spašeno iz sirotišta u glavnom gradu Sudana Kartumu, gdje su bili blokirani dok su se vodile borbe između zaraćenih strana u gradu, saopštili su danas zvaničnici humanitarnih organizacija. Djeca su evakuisana pošto je u toj ustanovi od sredine aprila umrlo 71 dijete od gladi i bolesti. Osmoro djece izbodeno nožem na francuskom igralištu prije nego što je napadača savladala policija. Svjedoci su rekli da je muškarac sa turbanom počeo da napada djecu na malom igralištu u Ansi, alpskom gradu na jugoistoku Francuske. Francuski ministar unutrašnjih poslova Gerald Darmanin kazao je da je više djece povrijeđeno strane osobe naoružane nožem na trgu u Ansiju. Napadač je, kako je naveo, uhapšen zahvaljujući brzoj intervenciji policije. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Hvala za pažnju. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Prijatna noć.